Praktično je sve spremno da stadion Zvezde dobije novu travu. Radovi su počeli odmah po završetku 150. derbija kako bi se iskoristila pauza u kojoj se ne igraju utakmice da se teren rekonstruiše, tako da budu ispunjeni uslovi UEFA za odigravanje utakmica Lige Evrope. Rokovi su kratki, imamo jako malo vremena, zbog toga se i noću radi, reflektori se pale i mašine rade noću. Kao što vidite, u potpunosti se menja podloga na stadionu, menja se podloga koja će ići ispod terena, a zaočekivati je da večeras, eventualno sutra, počne i postavljanje trave na samom terenu, koje će naravno stići iz inostranstva. Radovi na sređivanju terena koštaće 150.000 evra. Ova sredstva Zvezda je dobila od UEFA po osnovu takmičenja u Ligi Evrope. Podsećamo, teren je pre utakmice sa Krasnodarom bio u takvom stanju da su njegovi igrači tražili da se ne igra utakmica. Do prve utakmice u Ligi Evrope, koju na svom stadionu Zvezda igra 14. septembra sa ekipom Bate Borisov, pored terena moraće da se uradi mnogo toga, a najznačajnije novine odnose se na ugradnju elektronskih sistema. Radiće se na postavljanju gol tehnologije kada se golovi postave, znači istog trenutka kada lopta udari u zemlju, prilikom neke sporne situacije, znači se da li je prešla gol liniju ili nije. Također postavlja se i hokej sistem, on se postavlja na tribine stadiona, koji će na taj način pratiti kako situacije oko spornih golova, tako i situacije recimo oko ofsajda ili tako nečega. Također sigurno će se raditi i takozvana VIP mesta. Povećavaće se broj i pojačavaće se broj pozicija za VIP posetioce. Od pre mjesec dana u akciju sređivanja stadiona uključili su i navijači Zvezde, koji su obezbedili i potreban materijal, tako da su već ofarbali ograde, okrečili deo spoljne fasade, dok će akciju nastaviti sređivanjem okoline, glavnog ulaza i krova. Balkan Agility Cup se već tradicionalno početkom septembra održava u Beogradu. To je dobra prilika da saznamo nešto više o agilitiju, jednom od najpopularnijih kinoloških sportova. Sa nama su u studiju Irina Trajković, Miloš Jević i Jelena Cerović. Oni su svi iz kluba.